الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. الحق والإحسان نصعد لرب القمة من القرآن والسنة ينار القلب بالإيمان تهديه دروب الخير والهمة بهدي نبينا تمضي شريعتنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, draga i uvažena braćo, danas ćemo govoriti o zadnjoj oblasti iz usuli fikha u ovom kratkom periodu od 7-8 dana. Imali ste priliku da čujete skraćeni usuli fik, da je dosta stvari bilo jasno, mada isto tako pretpostavljam da ima stvari koje nisu jasne, ali takav je usuli fik i on se ne može spustiti ispod tog nivoa. Normalno, inša Allah i Teala, vi ćete, kada budete dobili skripte, vi ćete to malo i čitati i zaustavljati se na određenim mjestima. Ako nešto i ne bude jasno, možete upitati ljude koji su autori tih skripti, da vam se pojasni, da vam se da jasno pojašnjenje po tim pitanjima. Današnji naš ders je vezan za ijtihad, fetvu i pridržavanje određenog mezheba. Šta je to ijtihad? Ovih dana dok smo držali predanje sulfika, često smo spominjali riječ mujtehid i ijtihad, a rekli smo da ćemo to predanje odložiti do zadnjeg dana. Ijtihad je u usulskoj terminologiji ulaganje napora u studiranju šerijatskih dokaza s ciljem uzimanja propisa iz njih. Znači da je neko od učenjaka uloži maksimalan napor u izučavanju Kur'ana i sunneta sa ciljem da dođe do određenog propisa iz Kur'ana i sunneta. Da li je ijtihad dozvoljen i da li je propisan ovom vjerom? Po ispravnijem mišljenju kojeg šejhul islam navodi u Međmul Fetava, jeste da je ijtihad dozvoljen, a zato postoje sljedeći dokazi. Prvo, primjer kojeg Allah Đelešanu navodi u suri Enbija, u kojem su učestvovali dva poslanika alejhimu selam, a to su Davud i Sulejman, kada su donosili presudu po pitanju usjeva, pa je Sulejman alejhi selam
donio svoj stav, a Davud alejhi selam je donio svoj stav. I na kraju Kur'an potvrđuje čiji stav? Sulejmanov stav. Da nije dozvoljeno ijtihadi, da nije dozvoljeno znači doloženje do šerijatskog propisa na ovaj način, da li bi onda bilo dozvoljeno Davudu i Sulejmanu da se raziđu? Da ima poseban propis koji je sišao od Allaha dželešanu u tom periodu i tom vremenu? Da li bi bilo dozvoljeno Davudu i Sulejmanu da uopšte sjednu i da raspravljaju oko toga ako postoji jasan tekst od Allaha dželešanu? Zatim Allah dželešanu kaže fefehemnaha Sulejman. I mi smo učinili da ispravan stav, ili da ispravno postupi, ili da ovo pitanje razumije Sulejman alejhiselam. Da je to bilo nešto što je kategorički došlo od Allaha dželešanu, razumjeli bi jedan i drugi, ne bi to razumio samo Sulejman alejhiselam. Drugi dokaz jeste hadis kojeg smo neki dan navodili, u kome se navodi da je poslanik sa selem poslao Muada ibn Džebela u Jemen i kada ga je pitao po čemu ćeš suditi ako ti se dogodi određena, ako ti se postavi određeno pitanje, rekao po Allahovoj knjizi i tako dalje, i na kraju je rekao a šta ako ne bude u sunnetu Allahovog poslanika, kaže onda ću postupiti po svome mišljenju i neću se osvrtati ni na što. Na to je poslanik sa selem rekao hvala Allahu koji je uputio poslanika, odnosno izaslanika Allahovog poslanika kao onome što voli Allah i njegov poslanik. Od dokaza koji upućuju na dozvoljenost ijtihada jeste i to što je poslanik sa selem znao u određenim situacijama činiti ijtihad. A tako u bitci na Bedru poslanik sa selem je učinio vlastiti ijtihad po pitanju zarobljenika. I on je bio stava da se oni, šta? Da se puste uz otkupninu. Dok Omer radijallahu anhu je bio drugog stava i tako dalje. I onda dolazi objava od Allaha dželešanu koja koriguje u ovom slučaju poslanika sa selem. Da nije dozvoljen ijtihad, to poslanik sa selem ne bi radio. Nemoguće da se poslanik ili neki od poslanika razjeđe sa onim u što on poziva. Da nije dozvoljeno činiti ijtihad, a poslanik s time došao, a on se sam s time kosi, to znači je potpuno oprično i kontradiktorno. Zatim su se znale dogoditi slučajevi gdje su ashabi činili ijtihad i poslanik sa selem im je dozvolio i nije ih ukorio. Kao što je slučaj židovskih plemena, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prepustio Sa'da ibn Mu'azu da presudi i na kraju kada je on rekao da se poubijaju njihovi borci, da se porobe njihove žene i djeca, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem hakemte bi hukmi Allahi fauka sebi samavat, presudio si po Allahovom propisu iznad sedam nebesa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je pustio da donese svoj vlastiti stav i onda ga je podržao u tome. To su bili neki dokazi da je dozvoljen ijtihad u islamu. Podjela ijtihada. Ijtihad možemo podijeliti s obzirom na njegove nosioce u dvije kategorije. To su otvoreni mujtehidi i ograničeni mujtehidi. Otvoreni mujtehidi su oni koji se ne pridržavaju određenog mezheba, nego poznaju šerijatske dokaze, poznaju Kur'an i Sunnet, dobro su upućeni u vjeru i onda oni donose šerijatski stav samostalno. Ne osvrćući se ni na jednog od imama i ne pridržavajući se strogo mišljenje jednog od imama. To se zove otvoreni muštehid. A ograničeni muštehid, to je muštehid koji se drži određenog mezheba i dijeli u njegovim okvirima i nikad ne izlazi iz tih okvira. Uvijek se pridržava onoga što je rekao njegov imam, drži se osnova i pravila koje je postavio njegov imam i na osnovu toga donosi fetve. Zatim, s obzirom na ispravnost, odnosno na ispravnost ištihada, ištihad se dijeli na ispravni ištihad i neispravni ištihad. Ispravni ištihad je ištihad koji dolazi od učenog, od učenjaka, koji je sposoban da donese šerijatski dokaz, šerijatski propis na osnovu svoga znanja o Allahu i dželešanu vjeri, na osnovu poznavanja šerijatskih dokaza itd. A neispravni ištihad je ištihad koji dolazi od neznalice, onoga koji ne poznaje šerijatske dokaze, niti propise, niti arapski jezik, niti je upućen u hadise Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti poznaje šta su učenjaci rekli po tom pitanju, takav ištihad je neispravan. I na takve se ne odnosi onaj hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg bilježi Buhari i Muslim, kada sudija presudi, donosi ištihad, pa potrefi, ima dvije nagrade, a kada pogriješi, ima jednu nagradu. Nije čovjeku dozvoljeno da bez šerijatskog znanja, znači bez jakog šerijatskog, a vidjet ćemo kad budemo govorili o uslovima ištihada, koji se to uslovi moraju ispuniti da bi čovjek bio mujtehid, da bi činio ištihad, nije mu dozvoljeno da taj ištihad čini i da onda kaže, pa što ako potrefim imam
imam dvije nagrade ako pogriješim, imam jednu, u svakom slučaju imam nagradu. To se ne odnosi na nas, to se odnosi znači na onoga koji ispunjava uslove ištihada. I s obzirom na oblast iz koje se čini ištihad, ištihad možemo podijeliti u sveobuhvatni ištihad i pojedinačni ištihad. Znači što se tiče sveobuhvatnog ištihada, to je znači ištihad u svim oblastima. Da islamski učenjak poznaje sve oblasti, i Kur'an, i hadis, i fikh, i islamsku istoriju, i jezik, i da iz svih oblasti može dati šta? Fetvu. To se zove sveobuhvatni ištihad. I takva vrsta ištihada je dozvoljena onome koji sve ove oblasti poznaje. I pojedinačni ištihad, to je ištihad u određenoj oblasti. Takvu vrstu ištihada čine oni koji poznaju samo tu oblast. Ako čovjek samo poznaje fikh, dozvoljeno je samo da čini ištihad u okviru fikha. Ako poznaje samo hadis, a nema, znači nije upoznat bar sa osnovama neke druge nauke, nije mu dozvoljeno da čini ištihad u tim drugim naukama. Koji su uslovi ištihada? Da bi ištihad bio ispravan, postavljaju se određeni uslovi. Te uslove možemo podijeliti u dvije vrste. Uslovi koji su vezani za muđtehida i uslovi koji su vezani za pitanje u kome se donosi ištihad. Što se tiče uslova vezanih za muđtehida, oni su sljedeći. Da bi čovjek bio muštehid, mora ispuniti sljedeće uslove. Da poznaje sve šarijatske dokaze, a to su Kur'an, sunnet, iđma, kijas, analogija. Zatim sve one dokaze oko kojih postoji slaganje među islamskim učenjacima ili postoji ovaj razilaženje određenim njegovim segmentima. Obaveza da je poznaje pravila oko kijasa, analogije, oko iđma, oko Kur'ana i sunneta. Zatim da poznaje neka usulska pravila, odnosno u stvari da poznaje usul i fikh, da poznaje opšti i poseban tekst, da poznaje mutlak i mukajed, da poznaje mužmel i mubejen, znači to sve termini koji se navode u usul i fikhu, mefhumul muhalefa, mentuk, mefhumul muvafeka i tako dalje. Drugi uslov koji se mora ispuniti kod muštehida jeste da poznaje arapski jezik. Onoliko koliko mu je potrebno da razumije oblast koju izučava. Treći uslov koji se mora ispuniti kod muštehida jeste da uloži maksimalan trud u dolasku do šerijatskog propisa. Četvrto, da iza sebe u svome ištihadu ima jake dokaze i jaku osnovu. I peti uslov jeste da je shvatio i pojmi i poznaje situaciju ili pitanje u kojem se postavlja, znači kojemu se postavlja. Nije mu dozvoljeno da da fetvu o nečemu što ne poznaje, što nije shvatio, čije detalje nije pojmio i tako dalje. Mora znači poznavati pitanje oko kojeg čini ištihad. Zatim uslovi koji su vezani za pitanje u kojem se čini ištihad. Ovo su bili uslovi vezani za muđtehida. Sada imamo pitanja koja su uslovi koji su vezani za pitanje oko kojih se čini ištihad. Prvi uslov jeste da se po tom pitanju ne prenosi nikakav jasan tekst iz Kur'ana i sunneta. Jer nema ištihada, ištihad se ne čini kad ima jasan tekst. Dolazi od Allaha ili poslanika naredba ili zabrana i učenjak čini ištihad. Mislim, kad se radi o jasnom tekstu koji ne može biti dvosmislen, kad Allah kaže nemojte to raditi, ne činite to, ili radite to, obavljajte namaz. Ne može sad doći neko i činiti ištihad, ne misli se ovdje na obavljanje namaza ovako kako to mi shvatamo, nego se misli na ovo i tu nema ištihada. U prvi uslov jeste da to pitanje se ne prenosi ni u Kur'anu, ni u sunnetu. Drugi uslov kod pitanja oko kojeg se čini ištihad jeste da se po njegovom pitanju prenosi tekst. Ali taj tekst je dvosmislen. U prvoj situaciji znači da to bude jasan tekst, tu nema ištihada. Drugi uslov jeste da se prenese tekst, ali da taj tekst bude dvosmislen. Može se shvatiti ovako i ovako. Da bi ištihad bio dozvoljen, tekst mora biti ovoga karaktera. Znači da se može shvatiti i jednim shvatanjem i drugim shvatanjem. Primjer za to je slučaj koji se dogodio u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je rekao la yusallijenna ahadukum illa fi bani Qurayza. Niko od vas ne smije klanjati sve dok ne dođe do Beni Qurayze, kada je poslao ashabe radijallahu anhu.
Dio ashaba je shvatio da se ne smije, znači, klanjati osim kada se dođe u Benu Kureiza, pa makar izašlo namasko vrijeme, znači radilo se o ikindi. A drugi dio ashaba je shvatio da se ne smije klanjati osim ako bude izlazilo vrijeme. Ako, znači, budemo mogli stići u tom vremenu ikindije do Beni Kureize, onda se to što je poslanik sada rekao odnosi na to. Kada su došli kod poslanika sa oselem, jedni su klanjali, nakon što je prošlo namasko vrijeme, klanjali su u Beni Kureiz, drugi su klanjali na putu, nakon što je nastupilo namasko vrijeme, i poslanik sa oselem nije ukorio ni jedne, ni druge. Zbog čega? Zbog toga što se ovaj poslanikov sa oselem govor mogao dvosmisleno shvatiti, i ashabima je bilo dozvoljeno da čine ištihad. Drugi primjer. Poslanik sa oselem kaže, el ahdu alladhi bejnena wa bejnahum, es salatu faman tarakaha fakad kafar. Ugovor koji je između nas i njih, misli se nevjernika, je namaz. Koga ostavi, on je nevjernik. Ove riječi poslanika sa selem koga ostavi, različito su shvaćene kod islamskih učenjaka. Jedni kažu, to jest koga potpuno ostavi, izašao je iz vjere, drugi kažu, koga ko ostavi i jedan namaz. Znači, ko ostavi samo jedan namaz je nevjernik. Ovdje je dozvoljen ištihad, zato što su ove riječi poslanika sa selem dvosmislene. Mogu se shvatiti i onaj koji potpuno ostavi namaz i onaj koji djelimično ostavi namaz. Treći uslov koji se mora ispuniti kod pitanja oko kojeg se čini ištihad jeste da ištihad bude u propisima, da ne bude u akidi. Nije dozvoljen ištihad u akidi i nije dozvoljen da se raziđu islamski učenjaci po pitanju akideta, islamskog vjerovanja. I onda da se kaže, jedni i drugi su učinili ištihad, jedni će biti nagrađeni, jedni će sa dvije nagrade, jedni će biti nagrađeni s jednom nagradom. Kad je u pitanju akida, tu nema ištihada. Tu se strogo drži onoga što je došlo u Kur'anu i sunnetu, a što nije došlo, ne smije se o njemu govoriti. I tu se zaustavlja. Četvrti šart koji se mora ispuniti kod pitanja oko kojeg se čini ištihad, jeste da to pitanje bude prisutno i da je, ili da je, znači, postoji velika mogućnost da se to pitanje dogodi. Što se tiče pitanja koja se nisu dogodila i postoji velika mogućnost da se ne dogode i nemoguće da se dogode, da li je dozvoljeno činiti ištihad po takvim pitanjima? Veliki broj islamskih učenjaka je zabranio i prezirao ištihad u pitanju koja se još nisu dogodila, a i nemoguće da se dogode. A dokaz, kao dokaz uzme riječ poslanika sallallahu alaihi wa sallam, inna allaha keriha lakum saras fe zekere min dalike kesretu su'al. Allah mrzi kod vas tri stvari, pa je spomenuo mnoštvo pitanja, odnosno raspravljano o nečemu što se već nije dogodilo. Ovo su uslovi koji se moraju ispuniti da bi ištihad bio ispravan. Pet uslova vezani za mučtehida i četiri uslova vezana za pitanje oko kojeg se čini ištihad. Sljedeće pitanje, da li svaki mučtehid kada čini ištihad dolazi sa istinom? Dogodi se u određenom pitanju da dio mučtehida kaže jedno, a drugi dio kaže drugo. Jesu li jedna i druga skupina neisti? Ovdje ćemo navesti tri stvari. Prvo, jedna je istina. I kod Allaha Đelešanu je jedna istina. I ako se dogodi da se muštehidi podijeli na tri mišljenja ili dva mišljenja, samo je jedna istina. Istina se nalazi samo kod jednog od njih. A dokaz, zato jesu riječi poslanika sa osilom hadisu kojeg smo spominjali, iza čtehed el hakimu, thumme iza hakem el hakimu thumme ištehede fe asabe felehu ajran. Kada bude kadija presuđivao, pa bude učinio vlastiti ištihad i potrefi, imaće dvije nagrade. A ako pogriješi, imaće jednu nagradu. Poslanik sa oselem je ovdje konstatovao da mu ištehid može pogriješiti i da neće svi potrefiti, da neće se dogoditi uvijek da, ili da se neće nikada dogoditi da svi mu ištehidi budu ispravnog stava. Tako da ovo treba imati u vidu, da kada se islamski učenjaci raziđu, muštehidi raziđu, da nisu svi oni na ispravnom mišljenju. Druga stvar, iako neki od muštehida nije na ispravnom mišljenju, ne smijemo vjerovati da je on griješan. Zbog čega? Zbog toga što je on uložio maksimalan napor da dođe do ispravnog stava, ali Allah Želešanu je dao da neko drugi dođe do ispravnog stava. I on u tom slučaju se ne smije smatrati grešnim i on u tom slučaju ima, kao po hadisu Allahog poslanika sa selem, ima jednu nagradu. Normalno, ako se bojao Allaha Želešanu u donošenju propisa, a vidjet ćemo još neke stvari kada budemo govorili o nekim propisima vezanim za ištihad. I treća stvar,
Prenosi se da je Ebu Džafer al-Mansur i Harun al-Rashid, neka im se Allah Jelašanu smiluje, da su tražili od imama Malika da postavi muvetu i svoj mezheb, da postavi kao ustav u Abasijskoj državi. Da se samo po njemu radi. Da se radi samo po Malikijskom mezhebu i da se radi po njegovoj muveti, a to je zbirka hadisa od imama Malika. Imam Malik je to odbio i rekao, ashabi su se razišli u pojedinačnim pitanjima. Zatim, boravili su u različitim oblastima, a svaki od njih je potrefio. E, ovaj dio je sporan i on se kosi s onim što smo malo prije rekli, da ne može svaki muštehid potrefit, nego da jedan od njih je potrefio, a drugi je učinio grešku, ali za tu grešku neće biti pitan, ako se bude bojao Allaha Jelšan. Kaže šehhul Albani, rahmetullahi alihi, da je ova predaja vjerodostojna i da je poznata među učenjacima da se dogodila. Međutim, kaže, ono što je sporno i što se ne prenosi u vjerodostojnim knjigama jeste ovaj dodatak. A svaki od njih je potrefio. Kaže da se ovaj dodatak ne bilježi osim kod Ebu Nuajma u Hili, Ebu Nuajm, jedan od muhadisa, u svojoj knjizi El Hilije, bilježi ovaj dodatak od jednog od ravija, Muhammeda ibn Dauda, kojeg je imam Zehebi ubrao među slabe ravije. Taj ravija je dodao ovaj, i on je sporan, ovaj dio hadisa, ove predaje, i on je sporan i ne može se po njemu raditi. A kada bismo pretpostavili da je vjerodostojan, onda znači kullun musibun, svi su potrefili kod sebe. Znači svaki od njih smatra da je on potrefio i da je njegovo mišljenje ispravno. Još neka pravila vezana za ijtihad i pitanja u kojima se razišli islamski učenjaci. Prvo, ne smije se ukoriti onaj koji uzme suprotan stav od tebe. Ako se dogodi ijtihad među islamskim učenjacima i jedna grupa muslimana uzme jedno mišljenje, druga grupa muslimana uzme drugo mišljenje, ne smije se dogoditi ukor jedni drugih. Ne smije ukoriti jedni druge. A kamo da kažemo da je dozvoljeno da jedni druge proglase grešnicima ili nevjernicima? Da kaže, ovi su grešnici zato što ne postupaju po ovome mišljenju. Jer rekli smo, ijtihad se događa kada? Kada nema jasnog teksta u Kur'anu i sunnetu. Ili ima tekst u Kur'anu i sunnetu, ali je on dvosmislen. Može se shvatiti ovako i ovako. E, kod tih pitanja, gdje nema teksta iz Kur'ana i sunneta, i gdje se određeni tekst koji dolazi u Kur'anu i sunnetu može dvosmisleno shvatiti, ne smije se ukoriti ni jedna ni druga skupina. To je prvo pravilo kada je u pitanju ijtihad i pitanju kojima se razišli islamski učenjaci. Drugo, ako hoćeš i ukoriti nekoga što se drži suprotnog stava, trebaš mu iznijeti šerijatske dokaze i ubijediti ga da je to tvoje mišljenje ispravnije. Treće, nijedan od muštehida ne smije natjerati ljude da slijede samo i striktno njegovo mišljenje. Ako bi se dogodilo da određenim prostorom vlada ili preovladava određeno mišljenje i ta ulema ima vlast nad tim prostorom, da li je dozvoljeno toj ulemi da natjera sve one koji su unutar te države na mišljenja u kojima se razišli islamski učenjaci? Nije im dozvoljeno. Nije dozvoljeno, znači, da tjeraju ljude na mišljenje samo jednog dijela islamskih učenjaka u pitanjima u kojima smo, rekli smo, se ne prenosi jasan tekst od Allaha Dželešanu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Takvih je pitanja najviše oko kojih se razišli islamski učenjaci. Jedni kažu da je džemaat obaveza, drugi da kažu. Jedni kažu da je nikab obaveza, drugi kažu da nije. Jedni kažu da je zabranjeno klanjati poslije ikindije, drugi kažu da je dozvoljeno klanjati. Sve su to pitanja oko kojih jedna i druga skupina ima dokaze i mogu se obostrano shvatiti. I tu nije dozvoljeno smatrati suprotnu skupinu grešničkom. Normalno, ako se pridržavaju dokaza onih učenjaka koji uzimaju u ovim pitanjima. Ako se radi o iznimnim mišljenjima, znači većina islamskog ummeta smatra jedno, ili većina islamskog učenjaka smatra jedno, i pojavljuje se učenjak koji dolazi sa iznimnim mišljenjima, dozvoljena je kamata, dozvoljena je muzika, dozvoljena, u tom slučaju je dozvoljeno ukoriti onoga koji se drži takvih mišljenja. Jer su ta mišljenja oprešna jasnim kuranskim i hadijskim tekstovima. Tu nema ištihada, le ištihade man nas, nema ištihada pored jasnog teksta. Jer se za zabranu muzike prenosi vjerodostojni dokazi.
Mi možemo da kažemo, učenja koji je učinio ištihad, da mu se Allah smiluje. On je činio ištihadi i on njemu će biti oprošteno. Ali da li je nama dozvoljeno da nakon što vidimo da postoji jasan hadis, da je muzika zabranjena, da kažemo, pa znate što ovdje su učenjaci različni, mi ćemo uzeti ovo mišljenje. To su iznimna mišljenja i tu u tom slučaju nije dozvoljeno postupati po takvim mišljenjima. Od pravila ištihada ili propisa ištihada jeste da se ne smije, da muštehid ne smije smatrati svoje mišljenje kategorički ispravnim, a mišljenje drugih muštehida pogrešnim. Ako dokaz ili dokaz kojeg on uzima je dvosmislen i može se shvatiti i na drugi način suprotno mišljenju ili shvatanju kako je on shvatio. Zatim od pravila ištihada rekli smo malo prije da je svaki muštehid ima ili jednu ili dvije nagrade. I zadnje pravilo jeste da muštehid neće čovjeka sačuvati grijeha. Ako čovjek slijedi nekog od muštehida i uzima njegovo mišljenje, ne zbog toga što on ima dokaze, nego zbog toga samo što mu je to lakše i ne pita za dokaze, nego slijedi svoju strast i gleda koje je lakše i uzme ga i uopšte ne pita za dokaze, ta fetva ga neće spasiti. Allah zna njegov nijet i on će biti grešan pred Allahom Đelešanom što je odabrao, jer je odabrao to mišljenje samo zbog svoje strasti. Tako da ga njegovo, da ištihad muštehida ne može čovjeka sačuvati od grija ako on namjerno i svojom strašu traži ono što mu je lakše. I na kraju, kada se raziđu islamski učenjaci ili kada islamski učenjak pogriješi u fetvi, kakva opravdanja im možemo naći? Znači, islamski učenjaci su u određenim meselama pogriješili, ali i mi moramo naći opravdanje. A to su sljedeća opravdanja. Prije svega da niko nije bezgriješan mimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada su u pitanju vjerska pitanja, kada je u pitanju vjera. Nema ni jednog čovjeka koji je bezgriješan i koji je sačuvan od pogreške osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Imam Malik, od svakog čovjeka se i uzima i ostavlja osim vlasnika ovoga kabra, pa je pokazao na kabr. Na čiji je kabr pokazao? Na kabr poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugo opravdanje koje možemo naći za islamske učenjake kada pogreše u fetvi jeste da niko iz ummeta Muhammeda s.a.v. nije obuhvatio svo znanje i da nema ni jednog čovjeka iz ovoga ummeta da poznaje sve hadise i da poznaje sve propise. Tako normalno će se dogoditi razilaženje i da neko od njih nije čuo za hadis i nije ga namjerno ostavio. Nije čuo za hadis. Treće, moramo biti ubijeđeni da niko od islamskih učenjaka neće ostaviti hadis kada mu on dođe. Jer su se svi oni složili da je obaveza raditi po vjerodostojnom sunnetu. Tako da je nemoguće da mu dođe hadis da on kaže ne, ja ne radim po hadisu, ja radim po vlastitom mišljenju. I to je od lijepog mišljenja prema učenjacima da oni neće odbiti hadis, osim ako su oni ubijeđeni da taj hadis ili nije slab ili da taj hadis ne dođe nikako do njih. To je jedno od opravdanja. Zatim, od opravdanja jeste da nisu svi učenjaci na istom nivou inteligencije i shvatanja. I da Allah Đelešanu određenim učenjacima daje jaču moć pamćenja, razumijevanja itd. I zadnje opravdanje kojeg možemo naći islamskim učenjacima jeste da se pogrešno interpretira ono što su oni rekli. Bilo da to nije rekao islamski učenjac, nego je rekao neko od njegovih učenika koji su došli poslije njega i onda se to pripiše učenjaku da je on to rekao. Ili islamski učenjak rekao određeno mišljenje, ali je pogrešno shvaćeno. Ili je rekao, ali je dodato na to mišljenje. Ili je islamski učenjak imao dva mišljenja. Jedno slabije, jedno jače, a ovo slabije je ostavio i onda se uhvati za to njegovo slabije mišljenje kojeg je on ostavio i ne radi više po njemu. Kao što dan danas vidimo malikije da ne vežu ruke u namazu zbog toga što je Imam Malik, zbog znači toga što je bio izudaran od strane vlasti, nije mogao vezati ruke i oni koji su ga vidjeli zaključili su da je to sunnet. A sam Imam Malik u svojoj umueti bilježi hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezao ruke desnu po lijevoj. Umueti, oni koji slijedi Imama Malika, kada bi pogledali našli bi umueti da je on zabilježio taj hadis. Ali da je radio ovo što je radio zbog toga što nije mogao vezati ruke jer je bio pretučen od strane vlasti, kada je vlast tražila od njega da izda fetvu po pitanju razvoda braka
pod prisilom. Upitan je da li je znači ispravan razvod braka pod prisilom. Da vladar natjera nekog od podanika da razvede svoju ženu da bi on oženio. Jer se dogodilo u to vrijeme da je se halifi svidila žena od jednog od njegovih vojnika i tražio je šerijatsko opravdanje da on oženi tu ženu. Zovnuo je imama Malika i od njega je tražio da mu izda fetvu. Imam Malik je rekao da to nije dozvoljeno i da razvod braka pod prisilom ne biva ispravnim. I onda je tučen, vodali su ga na magarcu kroz Medinu i govorili su ovo je kazna onome koji ne postupa po onome što halifa od njega traži. Ali Imam Malik je uvijek ponavljao la jekau talak, talak se ne događa, razvod braka se ne događa. To je što se tiče opravdanja koja se nalazi u učenjacima kada se desi da učenjak pogriješi. Prelazimo na sljedeću oblast, a to je izdavanje fetve. Što se tiče izdavanja fetve, ili šta je fetva? Fetva je znači donošenje šerijatskog stava po određenom pitanju. Ili da islamski učenjak da svoje mišljenje ili svoj stav po određenom pitanju. Mufti je onaj koji daje fetvu, mustefti je onaj koji traži to rješenje, a fetva je samo to rješenje. Koji se uslovi moraju ispuniti za davanje šerijatske fetve? Prvo, da osoba od koje se traži fetva poznaje to pitanje, da bude ubijeđen da zna to pitanje i zna dokaze za njega, ili da bar kod njega provladava mišljenje da poznaje to pitanje. Drugi uslov jeste da shvati pitanje koje mu se postavlja i da potpuno sebi predstavi situaciju o onome pitanju znači oko kojega ljudi pitaju. Nije dozvoljeno mufti da daje fetvu o onome što ne poznaje i što mu nije dovoljno predstavljeno. A ako i bude davao, onda će reći, a ako bude ovako, onda je propis ovakav. Znači da pretpostavi sve situacije koje bi se moglo dogoditi, ako pitalac bude nedovoljno jasan. Zato je na mufti, kad daje fetvu, da pita. Znači ako mu nešto nije bilo jasno u samom pitanju, da kaže, šta si mislio pod tim? Da li si mislio na to? I onda na osnovu toga daje pita. Jer se može dogoditi da ga, na primjer, čovjek pita kakav je propis ako čovjek umre, a iza njega ostane kćerka, amiđa i brat. Njemu je obaveza da upita na kakvog se brata misli. Je li brat po ocu i majici, ili brat po ocu, ili je samo brat po majici. Jer se razlikuje propis. Ako kažemo da je brat po ocu, ili brat po ocu i majici, u tom slučaju, nakon što sestra dobije svoj dio, ostatak ide tome bratu. U slučaju da se radi o bratu po majici, sestra uzima svoj dio, poslije toga amiđa uzima ostatak, a brat po majici ništa ne dobiva. Jer je uslov da bi brat po majici dobio nešto jeste da nema djece. A ovdje vidimo ostala šta? Kćerka. Tako da se fetva razlikuje i mora se postaviti, mora se onaj koji postavlja pitanje pitati šta si mislio, da li u tvom pitanju ima i ovo i ovo, šta ako je ovakva situacija, znači mora to imati na umu. I treći šart koji se postavlja za muftiju u izdavanju fetve jeste da bude u stanju u kojem može dati punovaljano pravno rješenje, da ne bude srdit, da ne bude zauzet nekakvim poslovima, da ne bude zauzet kućnim problemima, da ne bude nenaspavan, da ne bude gladan, mora biti maksimalno svjestan i u najboljem stanju kako bi dao punovaljano šerijatsko rješenje. To su ukratko znači tri uslova koja se moraju ispuniti kod muftije. I na kraju smo rekli da ćemo nešto progovoriti da li je dozvoljeno da se čovjek pridržava određenog mezheba. Šejhul Islam ibn Tejmije i Ibnul Kajim govori o ovoj stvari u Međmul Fetava i u Ilamul Mokeinu i oni su postavili određena pravila u okviru kojih je dozvoljeno da se čovjek pridržava određenog mezheba. To su sljedeća pravila. Znači da bi se čovjek pridržavao određenog mezheba mora se pridržavati sljedećih pravila. Prvo, da taj mezheb ne uzme kao osnovu u koju se treba pozivati i oko koje se treba prijateljovati i mrziti. Ako si iz mog mezheba, prijatelj si mi, ako si iz šafijskog ili nekog drugog mezheba, nisi mi prijatelj. Ne smije znači taj mezheb biti osnova koju se poziva. Čovjek može da kaže za sebe ja sam šafijskog ili hanefijskog ili hanbelijskog mezheba, međutim kada dođe pitanje u kojem se ima tvog mezheba razišao sa vjerodostojnim sunnetom, kažem poštujem svoga imama, međutim preće je da slijedim
hadis, odnosno sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je prvo pravilo. Drugo pravilo jeste da se ne smije biti ubježeno da postoji samo jedna osoba među islamskim učenjacima koju treba slijediti. I samo ona govori ispravno, niko drugi ne govori ispravno. Ako čovjek, znači, tako gleda, onda mu nije dozvoljeno da se pridržava određenog mezheba. Treće, da se mora vjerovati da je nama dozvoljeno slijedjenje određenog imama ili slušanje određenog imama u nekom pitanju, ne zbog toga što je on to rekao, nego zbog toga što je dokaz uzeo određeni hadis. I kad uzimamo određeno mišljenje, ne smijemo ga uzeti zbog toga što ga je rekao imam Ahmed ili što ga je rekao imam Ebu Hanifa, nego zbog toga što je imam Ahmed ili imam Ebu Hanifa u toj meseli uzeo hadis ili vjerodostojni hadis ili vjerodostojni sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I četvrto pravilo kojeg se moramo pridržavati da bi se bilo dozvoljeno držati određenog mezheba jeste da ne upadnemo ni u jednu od prezrenih stvari u koju su upali ljudi pristrasni kada je u pitanju mezheb. Među tim prezrenim stvarima koje su upali ekstremisti u mezhebima, prije svega jeste podijeljenost i rascjepkanost i neprijateljstvo. Tako da se znalo događati u islamskom ummetu da su mezhebe druge mezhebe smatrali kao drugu vjeru. Pa su raspravljali da li je dozvoljeno Hanefijki da se uda za Šafiju i na kraju su rekli analogno Ehlu Kitavijama dozvoljeno da se uda i Hanefika za pogledajte dokle su išli. Kao da je to druga vjera. Ili da li je meni dozvoljeno klanjati za sljedbenikom hanefijskog mezheba itd. Prva prezrena stvar, rekli smo, u kojoj su upali ekstremisti u mezhebima jeste rascjepkanost, podijeljenost i neprijateljstvo. Druga prezrena stvar jeste okretanje od jasnih dokaza i davanje prednosti riječima imama. Ti mu kažeš, pa rekao Allah, rekao poslanik, ma dobro, ali bereke, znači beričet je u tome što je rekao Allah i poslanik, ali ipak kako ćemo mi ostupiti od ovoga što je rekao imamul azam i taj imam. Treća prezrena stvar jeste da potpomaganje vlastitog mezheba pa makar i sa neispravnim dokazima. Da čovjek potpomaže svoj mezheb pa makar i neispravnim dokazima. Hadisima koji su možda lažni, hadisima koji su slabi. Ili hadisima, ili mišljenjima koja priječe jasnim kuranskim i hadijskim tekstovima. I četvrta prezrena stvar u koju su zapali ekstremisti u mezhebima jeste da su spustili imama na stepen poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači spustili su svoga imama, imama svoga mezheba na stepen poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako da kažu da se ne smije odstupiti od njegovog mišljenja. Normalno, ovdje treba napraviti, pod ovim pravilima i u okviru ovih pravila je dozvoljeno da se čovjek drži određenog mezheba, da kaže da se ja sam šafija, međutim da poštuje ova pravila koja smo sad ovdje naveli. A ova pravila je spomenuo Šejhul Islam Tejmije u Međmu'ul Fetava i rekli smo i Imam Ibnul Kajim u Ilamu Al-Muwaqqi'in. Normalno, ovdje trebamo napraviti razliku između običnih ljudi i ljudi koji su sposobni da raspoznaju dokaze. Običnim ljudima je dozvoljeno da se pridržavaju određenog mezheba u svejednom pitanju. Ljudi koji ne znaju ni šta su dokazi, niti mogu razumjeti, niti zna šta je razilaženje, takvima ljudima je dozvoljeno da najbližu osobu koju oni smatraju najučenijom i najpovjerljivijom, da je upitaju u svakom pitanju i da je u tome slijede. I postoji, znači, druga grupa ljudi su ljudi koji mogu prepoznati i vide da je određeni hadis slabiji ili jači, takvom je zabranjeno da slijedi određeni mezheb u svakom pitanju. Toliko što se tiče usuli fikha na ovome seminaru. Molim Allaha dželešanu da ove stvari budu korisne i meni i vama, jer niste se samo vi okoristili, prije svega sam se okoristio ja, jer sam obnovio gradivo kojeg sam učio u 3 godine. Molim Allaha dželešanu da nam ono bude svima, da nam ovo gradivo bude od pomoći u našem davetu i radu za Allaha dželešanu u vjeru, da nam da bar neke smjernice u pitanjima koja nam nisu jasna. A na kraju bi savjetovao prije svega sebe, a onda vas, da se bojimo Allaha dželešanuhu i da ne učimo znanje rad toga da bi se naslađivali i da bi uživali u njemu, nego da bi to znanje sprovodili u praksu, da bi radili po njemu i da bi druge ljude pozivali tom znanju. Zatim, draga braćo, trebamo biti milostivi prema ljudima koji ovo znanje ne posjeduju. Vidite vi kako se teško dolazi od ovog znanja i kako je ono teško i kako je teško pojmljivo nama, još ga učimo. A zamislite šta je sa onima koji uopšte ovoga znanja nemaju. Moramo biti milostivi prema njima. I ako uradi neku grešku, moramo znati da on to ne zna. Znači, postoje velike predispozicije da on to ne zna.
i da, znači, prema neznalicama, to smo govorili iz usuli fika prije neki dan, se moramo odnositi kao prema onima koji ne čine grijehe, jer on kad uradi grijeh iz znanja, kao da ne čini grijeh, i ne smijemo za njega garantovati da je od stanovnika džehennama, ili da je nevjernik, ili da je grešnik, ne smijemo garantovati ni jednu od ovih stvari. Tako da moramo biti milostivi prema našoj braći koji ne poznaju ove propise i da gledamo koga podučavamo. Da gledamo kome pojašnjavamo. Ne smijemo na isti stepen staviti običnog čovjeka i čovjeka koji nešto zna o vjeri. Ne smijemo im isto govoriti. Ne smijemo doći običnom čovjeku i reći mu, znaš šta, ovdje se različi učenjaci u ovom pitanju, on će odmah misliti da postoji više vjera. Njemu ćeš reći ono što je ispravno, nećeš mu govoriti ko je rekao od imama, nećeš mu govoriti iz kojeg je to mezheba. Ako ti vidiš da je određeno mišljenje ispravno, rećeš mu, savjetovat ćeš ga da to radi, a živ bio nemoj mu spominjati da postoji razilaženje, jer to obični ljudi ne mogu shvatiti. Zatim, moj jedan savjet svima vama, da na seminarima slične prirode morate uložiti maksimalan trud u traženju znanja. Morate imati na umi, draga braću, da je ovo jedna velika blagodat koju Allah Đelešanu baš dao vama. A kaže Imam Ibnul Kajim, da čovjek, Allah Đelešanu mu prvo dadne određenu blagodat. I on uživa u toj blagodati, živi. I onda mu postepeno postaje ta blagodat dosadna. I onda je vremenom i ne primjeći. I onda ga Allah Đelešanu ostavlja u takvom stanju, dok mu na kraju ne oduzme tu blagodat i nikad ga više ne vrati toj blagodati. Čovjek, na primjer, boravi u Medini. To je velika blagodat. Boravi u gradu Allahovog poslanika. Može obavljati svaki namaz u poslanikovom mesjidu, osim za vrijeme nastave. I može imati nagradu za svaki namaz, 1000 namaza. Međutim, znači on prvo bude svjestan, pa ide na namaz, pa vremenom ohladi, svejedno mu klanja u bilo kojem drugom mesjidu ili u poslanikovom mesjidu, sallallahu alejhi ve sellem, i na kraju Allah Đelešanu mu zapečati srce i on uopšte nije svjestan blagodati i oduzme mu na kraju tu blagodati, nikad mu je više ne vrati. Tako da ovo čemu ste vi učestvovali je velika blagodat koju Allah Đelešanu ne daje svakome. I morate toga biti svjesni. I svake blagodati morate biti svjesni. Jer prije svega blagodat i najveća blagodat koju nam je Allah dao jeste Islam. Zatim Allah Đelešanu nas je učinio od ehli sunneta vol džemata. Nije nas učinio ni od jedne od frakcija. Nije nas učinio ni od Haridžija, ni od Mu'tezila, ni od Šija, nego nas je učinio od ehli sunneta vol džemata. Zatim u okviru ehli sunneta vol džemata učinio nas je od onih koji striktno slijedimo dokaz. Ne povodimo se za riječima neko ovoga ili onoga, nego gledamo da to bude u skladu sa Kur'anom i sunnetom. Zatim, u okviru tog ehli sunneta vol džemata, Allah nam je dao priliku da učimo znanje sa izvora. Znanje koje se učilo generacijama na izvoru. I Allah je Đelešanu nama dao priliku da mi to znanje učimo. Ljudi su davali i plaćali i pare da bi došli do tog znanja, a vama se to znanje donosi na koljeno. Dolazi vam to znanje, ne traži se od vas ništa osim da date maksimalnu pažnju, da uložite maksimalan trud da to znanje uzmete. Morate biti svjesni te blagodati, draga braćo. Zato ja sam primijetio na ovome seminaru da su određena braća neodgovorna i da im je dosadilo i da ne mogu pratiti i da spavaju po sobama. Taj brat neće nanijeti nikome ovdje štete što on nije prisutuo, ali će nanijeti sebi štetu. Jer nije iskoristio i možemo da smatramo to njegovo ponašanje jednim vidom nezahvalnosti prema Allahove blagodati. Jer kaže Allah Đelešanu, ako vi budete zahvalni, mi ćemo vam povećati. A ako budete zanijekali Allahovu blagodat, Allahova kazna je žestoka. Šta je kufr Allah? Šta znači zanijekati Allahovu blagodat? To jest, kada dobiješ određenu blagodat, onda je ne iskoristiš onako kako treba. Šta je blagodat, šta je zahvala na blagodati ruke? Da je koristiš tamo gdje je korisno, da pomažeš nejakima, da ne radiš sa njom osim ono što je Allah Đelešanu naredio. Šta je blagodat vida? Jeste da ne gledaš ono što je Allah zabranio i da gledaš ono što je korisno za tebe. To je blagodat, to je zahvala na blagodati. Suprotno, ako čovjek gleda ono što je zabranjeno svojim očima, to je nezahvalnost na blagodati očiju. Jer nema svak tu blagodat. I ljudi bi platili dunjaluk da imaju tu blagodat koju Allah Đelešanu nama dao. Zato ovakvo nedolično ponašanje određene braće mogu da smatram, znači, kao prije svega štetu za njih, a drugo nezahvalnost ovoj Allahu Đelešanu u blagodati. Ali i pored toga, savjetujem prije svega i sebe i vas da na ovakvim skupovima na kojima budete u budućnosti prisustvovali shvatite kolika je to blagodat i da je da iskoristite kako biste se maksimalno koristili od nje. I na kraju tražim, znači, halala od svakog od vas. Ako sam, znači, bilo direktno ili indirektno nekoga uvrijedio, ili sam, znači, na nekoga zagalamio, ili sam nekome oduzeo neko pravo, svakog od vas pojedinačno tražim
da mi halalite, da mi oprostite, da ako se nešto je dogodilo, nije se dogodilo sa namjerom, a ako se je dogodilo sa namjerom, bilo je od strane šejtana, a isto tako ja vama svima halalim, nemam u svojim prsima ništa ni prema kome od vas. Molim Allaha dželešanu da naša prsa očisti i da ju učini čistima jednih prema drugima i da vas nagradi, da vam da najveću nagradu za vaše prisustvo ovdje. Akulu kauli hada wa astagfirullaha li wa lakum fastagfiruh. Rekao je od Allaha, tražim oprost za vas i za sebe. Internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravno. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu Akbar.